Portparol State Departmenta Matthew Miller povodom nesreće sa iranskim predsjednikom rekao je da su vlasti Irana same krive što su koristile 45-godišnji helikopter u lošim vremenskim uslovima. Miller je rekao da su same iranske vlasti odgovorne zato što su donele odluku da za prevoz za Raisija po lošim vremenskim uslovima koriste helikopter američke proizvodnje star 45 godina. Miller je također saopštio da je Iran tražio pomoć od Sjedinjenih Američkih Država u vezi sa helikopterskom nesrećom, ali da Sjedinjene Američke Države nisu bile u mogućnosti da je pruže. Iranska vlada nam je zatražila pomoć. Stavili smo im do znanja da ćemo ponuditi pomoć kao što bismo odgovorili na zahtev bilo koje strane vlade u takvoj situaciji. Na kraju nismo uspeli da im pružimo tu pomoć, rekao je Miller. Kako je objasnio, Washington nije uspeo da pomogne Iranu, uglavnom iza logističkih razloga. Međutim, američki zvaničnik nije želeo da precizira kakvu pomoć je tražio Teheran. Miller je također rekao da zvanično saučešće povodom smrti iranskog predsjednika i drugih zvaničnika ne menja osnovni stav Sjedinjenih Američkih Država prema iranskom režimu. Koordinator Bele kuće za strateške komunikacije John Kirby također rekao da Sjedinjene Američke Države odbacuju optužbe da su sankcije Vašingtona na isporuku rezervnih delova Iranu mogle dovesti do kvara helikoptera kojim je leteo Raisi. Svaka zemlja koja god daje sama snosi odgovornost za osiguravanje bezbednosti i pouzdanosti svoje opreme, uključujući civilnu avijaciju. Tako da je to apsolutno neosnovana optužba u kojoj nema nikakve istine, rekao je on. Prethodno je šef Pentagona Lloyd Austin izjavio da Sjedinjene Američke Države ni na koji način nisu umešane u pad helikoptera u kome se nalazio iranski predsjednik Ibrahim Raisi. On je dodao da Sjedinjene Američke Države ne mogu da izvode pretpostavke o tome šta je moglo biti uzrok pada helikoptera u kome se nalazio Raisi i istakao da Washington nastavlja da prati situaciju u vezi sa incidentom. Austin je također naglasio da Washington trenutno ne vidi pretnju regionalnoj bezbednosti na Bliskom istoku zbog pada helikoptera iranskog predsjednika i njegove pogibije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.